Ajmo, frizerka. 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 Doktorica. Doktorica. Doktor. Doktor Čučić. Doktor Đuđuvić. Glasni, glasni. Doktor Đuđuvić. Ne moraš glasno. Emporium. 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 Interex. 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 Jean Kod Van Damme. Van... Go... Jean... Kod Van Damme. Jean. Glasni, Jean Kod Van Damme. Kod Van Damme. Jean. Na vrh brda, vrba, mrda. Na vrh brda, vrba, mrda. Ajde, ajde. Dobro, brda, brda, brda. Ajde, ajde, ženi. Ajde, ide, ide, bu kamera. Ajmo, ajmo. Van dan, van dan. Kod, van dan, žon. Ja, žan. Na brda. Žan, žan, žak. Žan. Na vr, brda, vrba, mrda, ajde. De, slušaj. Ajde, na vr, brda, vrba, mrda. Mrda, vrba, vrba, mrda, mrda, vrba, vrba, raste. Ne. H. Na vrh. Na vrh. Na vrh brda. Ajde. Vrba, vrba. Na vrh. Vekr.